بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا صالحا يا كريم. اللهم اشرح صدورنا وقلوبنا للحق وللإيمان ولدينك الإسلام يا ربي ويا رب العالمين. وإما الله ملوستي وبسامي وسموك نكا هوالا وزيشنا الله سبحانه وتعالى بلغوصلا وبسالة دونسينا نقصنا وقصنانيك إلى الله وبناشا إلنيك محمد صلى الله عليه وسلم أن يقو أمانيتو وجدنو بوربيتو na sve njegove vrle i dobre ashabe i na sve sredenike njegovog sunneta i upute do sudnjega dana. Amin ya rabbel alamin. Nakon toga, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas pouči onim što će nam koristiti i da nas okoristi onim što nas je poučio i da nam poveća korisno znanje, ne svako znanje, već korisno znanje i dobro djelo, ne svako djelo, već dobro djelo. Amin, o ti koji si plemenit. Molimo našeg gospodara da otvori naša srca i naša prsa istini koju je objavio i vjerovanju i njegovoj vjeri islamu. Amin, ya rabbel alamin. Evo smo Allahom subhanahu wa ta'ala dobrotom i milošću u ovom mubarek mjestu, mesečitu Allahove subhanahu wa ta'ala kući. Večeras okupismo se da Allahom subhanahu wa ta'ala dobrotom nastavimo govoriti o Allahovom mileniku i našem mileniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Jer poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, iako je, draga moja braćo, ispod zemlje, iako je mrtav, iako fizički se ne nalazi među nama, on i dalje živi među nama. I on je uvijek sa nama svojim sunnetom i svojom praksom i njegovom vjerom koju je donio od Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer mi vjernici pokušavamo i nastojimo u našim životima i u svakodnevnim postupcima i trenucima i djelima da oživimo praksu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i da živimo i radimo onako kako je on sallallahu alaihi wa sallam živio i radio, jer on nam je jedini uzor u vjeri. Na našim prethodnim i zadnjim predavanjima smo govorili Allahovom dozvolom kejfe kjane bedju vahji ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, koji kaže imam Buharija, kako je počela objava Allahovom poslaniku, na koji način je to bilo i kako se to dogodilo. Kao dokaz tome i kao uporište tome smo uzeli hadis od Aisha radijallahu anha, a to je vjerodostojan, sažet i veoma lijep hadis, normalno malo je poduži, koji smo mi već nekoliko puta čuli na arapskom i na našem inšallahu ta'ala jeziku. I spomenuli smo pouke i poruke iz ovog hadisa koje islamski učenjaci spominju, a koje su veličanstvene, i to smo se uvjerili, inša Allah ta'ala. Nakon što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam prvi put susreo Džibrila alaihi salatu wa sallam, i nakon što je primio prve ajete i prvu objavu od Allaha subhanahu wa ta'ala, a to je iqra bismi rabbike alladhi khalaq, i nastavak prvih ajeta iz sure Iqra, odnosno iz sure Alaq, prestalo je objavljivanje Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. I objava Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam jedno vrijeme je prestala. Islamski učenjaci se razilaze oko toga koliko je taj period trajao, koliko je dakle trajalo zaustavljanje i prestanak objavljivanja Kur'ana Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Neki islamski učenjaci kažu da je to trajalo 6 mjeseci. Neki spominju da je to bilo 40 dana,
a treći pak govore i vele da je to trajalo samo nekoliko dana. Najprihvatljivije i najvjerodostojnije i najbliže mišljenje istini jeste da je to trajalo 40 dana. Historičari, naći ćete u literaturi kada budete iščitavali i kada iščitavate ovaj dio iz života Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, spominju da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam mnogo tugovao i veoma žalostan bio i uznemiren bio u ovom periodu. Pa tako neke predaje spominju i navode neke predaje da je poslanik pokušavao samoubistvo, odnosno da je često dolazio i izlazio na vrhove visokih mekanskih brda i htio da se baci sa njih. Subhanallah, ovo su čudne stvari. Međutim, znajte, draga braćo, sad ću vam reći nešto što će vam zaličiti srce kada su u pitanju ovakve predaje. To jeste, znajte da su te predaje nevjerodostojne, odnosno slabe, da su neispravne i neistinite. Svaka predaja koja govori na tu temu nije ispravna i nije vjerodostojna. I ona je odbačena i ne može poslužiti kao dokaz. Jer nemoguće je da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam pokušao da učini ovako velik grijeh. I nemoguće je da mu je Allah dozvolio da mu padne na pamet nešto takvo da učini. A ne da učini Muhammed sallallahu alaihi wasallam samoubistvo. Jer je to veliki grijeh i veliki haram, a svi poslanici su sačuvani velikih grijeha, kao što je to poznato svima nama, inša Allah ta'ala. Dakle, budite mirnih srca i kada naiđete na takve predaje, nemojte ih smatrati vjerodostojnim i nemojte ih uzimati kao dokaz jer su neispravne. I nemoj da vas zbunjuju. Zatim imam i Hafiz ibn Hajar, rahimahullahu ta'ala, tumačeći i govoreći o ovom periodu, o ovom vaktu, dakle o ovih 40 dana kada je objava zaustavljena, kada nije se spustala i nije silazila objava Muhammedu s.a.w., govori o mudrosti zbog čega je to Allah s.w.t. dozvolio da bude tako. Pa kaže da bi strah koji je Rasulullah s.a.w. doživio kada se po prvi put susreo sa Džibrilom, dakle da bi taj strah otišao od Rasulullah s.a.w. Jer smo vidjeli iz onog hadisa kojeg smo citirali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio preplašen, jer mu Džibril tada nije rekao ni da je on melek Džibril, ni da je on od Allaha, niti šta su te riječi koje mu on donosi, dakle samo mu je prenio te riječi, postupio onako kako je sa njim postupio, dakle na veoma grub način, što je poslanika uplašilo i onda je otišao. To je poslanika preplašilo i ponašao se onako kako se ponašao. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala onda nakon toga zaustavio silazak objave i spuštanje objave 40 dana da bi taj strah otišao iz Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem srca. Sada ćemo Allahom subhanahu wa ta'ala dozvolom navesti hadise i citirati dokaze kako je ponovo počelo objavljivanje Kur'ana Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, nakon ove kraće pauze. Ti hadise prenose i bilježe u vjerodostojnim zbirkama hadisa, to jeste kod Buhari i Muslima, od Džabira radijallahu anhu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Thumma fatara 'ani al-wahy fatra, fa baynama ana amshi sami'tu sawta min as-sama." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zatim nakon što mi je objavljeno ovih prvih pet ajeta iz sure Iqra, kaže prestalo je objavljivanje jedno vrijeme. I dok sam jedne prilike išao, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čuo sam odjednom glas sa neba. U drugoj verziji stoji: "Fa'idha al-malaku alladhi ja'ani bi Hira jalisu 'ala kursiyyin bayna as-sama'i wal-ard." A u drugoj verziji ovog hadisa stoji: "Kad onaj melek koji mi je došao u pećini Hira sjedi na stolici između nebesa i zemlje, te ju istu minhu ru'ba." Pa me je obuzeo ponovo strah, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tog strašnog prizora. A u narednoj drugoj verziji istog hadisa stoji: فنوديت فنظرت أمامي وخلفي وعن يميني وعن شمالي فإذا هو جالس على كرسي بين السماء والأرض فأتيت خديجة رضي الله عنها فقلت دثروني وصبوا علي ماء باردا فأنزل علي الآيات. كاجة فستاني سلم دوك سم إرشاو شو سم دمنكو دوزيوا كاجة الله أمين فسم فقل لو إسبرت سبة إذا سبة سسوية دسنة سسوية ليوية سترانة. Onda sam odjednom vidio meleka koji mi je dolazio i došao po prvi put u pećini Hira, kako sjedi na stolici između nebesa i zemlje. Pa sam iz tog trena otišao i vratio se kući Hadidži radijallahu anha, govoreći joj: "Tethiruni, umotajte me, prekrijte me i naspite na mene hladne vode." I tad mi je Allah subhanahu wa ta'ala objavio sljedeće ajete:
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. Zatim je Allah objavio sljedeće ajete koje smo mi učili na našem namazu, akşam namazu. O umotani, ustani i opomini i gospodara svoga, odnosno gospodara svoga veličaj i očisti svoju odjeću i kumira se kloni. To su prvi ajeti koje je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Muhammedu nakon ove kraće pauze. Sada ćemo Allahu subhanahu wa ta'ala dozvolo spomenuti komentar ovih ajeta i pouke i poruke koje Allah subhanahu wa ta'ala uputio Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, odnosno naredbe i zabrane. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala se obraća Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, svom poslaniku, pa mu kaže: Ja ejuhel mudethir, o umotani, o ti pokriveni, o ti koji se umotao u odjeću. Postoje dvije vrste odjeće: šiar i dihar. Šiar je unutrašnja odjeća, odjeća koja dolazi do samog tijela. I druga odjeća, dihara, to je spoljašnja odjeća koja je vanjska i koju svako vidi. Allah subhanahu wa ta'ala ovdje, kada je prozvao Muhammeda i kada ga zove o ti pokriveni, spominje ovaj drugi termin. To jeste o ti koji se umotao u odjeću koja je spoljašnja i koju svako vidi. Isto kao da hoće da mu kaže, isto kao što je ta tvoja odjeća spoljašnja i očita i jasna, isto tako ova vjera mora da bude jasna, očita i otvorena svim ljudima i svim svjetovima. Kum, o ti pokriveni, ustani! Muhammede, prošlo je vrijeme sjedenja i spavanja. Došlo je vrijeme rada, marljivosti i aktivnosti na putu gospodara svih svjetova. Ustani, te andir, i opominji. Koga da opominjem? Nije spomenuto koga da opominjem. Da bi značenje bilo obuhvatnije i općenitije. Dakle, opominji svakog. Sve ljude, sva stvorenja, sve narode. Opominji čovječanstvo u potpunosti. Gospodaru, zar sam da opominjem? Zar sam da pozivam Allahu vjeru? Sam pozivaju Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, ali mi te nećemo ostaviti. Jer Allah dželle ve ala neće ostaviti svoga poslanika, ali svoje također dobre robove koji nisu poslanici. Kum fe endir, ustani i opominji. I naš miljenik i poslanik je doista ustao istog trenutka, braćo. I vallahi nije sjeo 23 godine, sve dok se nije preselio svom gospodaru, Allahu dželle ve ala, i dok nije otišao na bolji svijet. Nije sjeo ni jednog trenutka, odnosno nije se odmorio. Njegov život je pun rada, pun truda, pun aktivnosti na putu Allaha subhanahu wa ta'ala, na putu širanja i dostavljanja ove vjere. Jedan dan u životu poslanika sallallahu alaihi wa sallam ne postoji, a da se nije nešto događalo. Ili je borba na Allahovom putu, ili je neka izvidnica, ili je podučavanje ljudi, ili je širenje ove vjere, ili obilaženje muslimana, ili neka važna aktivnost. Dakle, mora da postoji u svakom danu života Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, a to sve pokoravajući se ovim naredbama svoga gospodara, odnosno Allaha subhanahu wa ta'ala. Čak i u smrtnim mukama, naš miljenik i poslanik je odan ovim riječima i dosljedan ove naredbe. Dok ga smrtne muke obuzimaju, on umet usavjetuje i on umet podučava i on umet upozorava od loših stvari i od zlih stvari. Pa se prenosi da je u smrtnim mukama govorio: La teđa'alu qabri wathanan yu'badu min dunillah. Nemoj da učinite moj grob božanstvom koji će ljudi obožavati, jer ja sam obični čovjek i nije dozvoljeno da se obožavaju ikakvi kaburovi, makar bio on kabur i grob Allahu subhanahu wa ta'ala poslanika. Jer je on obični čovjek kome Allah subhanahu wa ta'ala samo spušta objavu da dostavi ljudima vjeru. Pa je govorio neka Allahovo prokletstvo. Govorio je, dakle, obuzio mala bi ga nesvijest. Pa kada bi se probudio, makao bi krpu sa lice i govorio neka Allahovo prokletstvo na jevreje i na kršćane. Uzeli su kabure, odnosno grobove svojih poslanika za mjesta gdje će se moliti Allahu subhanahu wa ta'ala, odnosno molili su te kaburove i ljude koji su ukupani u tim kaburovima, odnosno tim mezarima. Dakle, u najtežim trenucima, kada mu već smrt dolazi, kada mu duša izlazi, on ne zaboravlja da dostavi ljudima vjeru,
odnosno da ispoštuje i da sprovede naredbu gospodara svjetova, ustani Muhammede, ustani i opominji ljude. Pa se prenosi da je u smrtnim mukama govorio, ahrižu mušrikine min džezireti l'Arab, istirajte kafire, odnosno mušrike, mnogobožce iz arapskog poluotoka. I to je Omer radijallahu anhu u svom hilafetu, za vrijeme svog hilafeta i vlasti, sproveo praksu i istjerao je Jevreje iz arapskog poluotoka, čije su granice poznate. Zatim, također u smrtnim mukama je govorio Allah, Allah, salate, ala meleketa imanukum. Oporučuje vam namaz, namaz, namaz vam oporučuje. Bojte se Allaha i nemojte izostavljati namaz, odnosno vodite računa o svom namazu i vodite računa o onim koji su u vašem posjedu, a to jeste robovima i svim onim koji su u vašem posjedu. U smrtnim mukama, braćo, čovjek ne zaboravlja vjeru. Mi je Allah subhanahu wa ta'ala sačuva, mnogi ljudi kada ih zadesi bolest, zaborave sve. Zaboravio Allaha, na'udhu billah, samo se smotao svoje bolesti i savije se oko svoje bolesti. A Allah opet ne zaboravlja u najtežim mukama. Draga moja braćo, smrtne muke su najteže, najteži bolovi i niko neće, osim koga Allah subhanahu wa ta'ala počasti od toga, a da neće osjetiti takve gorčinu i žestinu tih muka. Sam poslanik sallallahu alaihi wa sallam, dakle dok je bio u smrtnim mukama, imao je posudu vode pored svog kreveta, potirao bi svoje lice tom vodom i govorio bi La ilaha illallah wa inna lil mauti lasakarat. Nema istinskog božanstva osim Allaha, doista smrt ima svoje muke. Subhanallah. Dakle, nije sjeo Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, otako mu je, ne misli se da nije sjeo, dakle fizički da nije sjeo, misli se da nije sjeo kada je u pitanju izvršavanja ove naredbe, odnosno pozivanja ljudi, odnosno dostavljanja Allahove subhanahu wa ta'ala poslanice ljudima i svim stvorenjima. Kum fa'anbir wa rabbeke fekebbir, i gospodara svoga veličaj, to jeste Muhammede, dok si god na putu Allaha subhanahu wa ta'ala, dok god budeš pozivao ljude, nikako ne zaboravi da veličaš svoga gospodara i da obožava svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala i da ti on bude nešto najvažnije i najveće u svom životu. I tekbir ga čini, odnosno govori Allahu Ekber i svojim riječima i svojim srcem i svojim djelima pokaži da je Allah jalla wa ala nešto najveće u svom životu. Obožavaj onako kako ti je Allah subhanahu wa ta'ala naredio i obožavaj ga kao da ga vidiš, i ukoliko ga budeš obožavao na taj način, svaka muka, svaka teškoća će biti lahka inša Allahu ta'ala na Allahom subhanahu wa ta'ala putu. Zatim, draga moja braćo, mi vjernici, mi muslimani dok klanjamo, mnogo puta govorimo Allahu Ekber, i kada god prelazimo sa jednog rukna na drugi u toku namaza, gotovo da govorimo Allahu Ekber, Allah je najveći. To govorimo riječima, međutim treba da Allah dželle ve ala bude najveći u našim srcima od svega, draga moja braća, na ovom svijetu. Sve drugo je drugorazredne važnosti, međutim Allah dželle ve ala na prvom mjestu. I Allah subhanahu wa ta'ala vjera. Međutim, u srcima mnogih ljudi je važnije i veće sve od Allaha subhanahu wa ta'ala, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva toga. To su mrtva srca. Srca koja nemaju vjere u Allaha subhanahu wa ta'ala i koja nemaju pokornosti prema Allahu dželle ve ala, ona su mrtva. Allah dželle ve ala je nazvao ih mrtvim i one su mrtva inša Allahu ta'ala. I nema sumnje u to, iako ona pumpaju još krv, ona su mrtva jer nemaju najvažniju hranu i hrana koja će spasiti ta srca od Allahu subhanahu wa ta'ala kazne na sudnjemu danu. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ, i odjeću svoju očisti, odnosno očisti svoja djela Muhammede od svih grijeha i svim svojim tjelesnim organima pokori se gospodaru svih svjetova i čini dobra djela, odnosno očisti svoje srce od nepokornosti gospodaru svih svjetova, od širka i svih drugih grijeha koji su, dakle, manji od širka normalno. Zatim očisti Muhammede svoje namjere i neka ti u životu bude namjera Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo samo da stekneš. Očisti Muhammede svoju odjeću, očisti od grijeha i nemoj upotrebljavati u griješenju prema Allahu subhanahu wa ta'ala, jer on te je počastio tom odjećom i on ti je omogućio da je zaradiš. Očisti odjeću, to jeste na halal način je kupi i na halal način je zaradi. A nemoj uopšte da imaš u svom džepu haram nafaku, odnosno haram imetak. A na kraju također
očisti svoju odjeću, odnosno operije, od svih vrsta šarijatskih nečistoća. Ovo su značenja koja su relativno različita, ali nisu kontradiktorna. Tako da sva ona ulaze u Allahu subhanahu wa ta'ala naredbu i očisti svoju odjeću. Dakle, naređuje se duhovna čistoća i duhovno očišćenje i materijalno očišćenje. Da insan očisti svoje srce, da očisti od svih vrsta grijeha i od svih vrsta neispravnih i lažnih ubjeđenja i da ispuni svoje srce vjerovanjem u Allaha dželle ve ala. A ukoliko očisti svoje srce, ono će neminovno narediti ostalim organima ljudskog tijela da se pokore Allahu subhanahu wa ta'ala. I onaj koji ima čisto srce, njegove ruke, njegove noge, njegov jezik mora da se pokorava Allahu subhanahu wa ta'ala. Onaj koji ima čisto srce, on mora da klanja namaz. U protivnom nije mu čisto srce. Jer nemoguće je da je čisto srce, a da to dijelovi tijela, dakle, negiraju. Jer srce je u insana, draga moja braćo, poput vladara. Ono naređuje ostalim dijelovima tijela šta treba da radi. I ukoliko je srce puno vjere u Allah subhanahu wa ta'ala, ono naređuje rukama, naređuje nogama, naređuje jeziku, naređuje očima, naređuje ušima, dakle da se pokoravaju, da slušaju, da gledaju, da rade samo ono što je Allah subhanahu wa ta'ala propisao. A onaj koji kaže i govori da mu je čisto srce, međutim nema dijela, čini grijehe svojim ostalim dijelovima tijela, on je lažov, to je neistina, to je tvrdnja koja nema nikakve osnove. Zatim također, to je duhovna, dakle, čistoća. Ovdje je naređena također i materijalna čistoća, odnosno da insan očisti svoje odijelo. Uvijeno bude čisto od svih šarijatskih nečistoća, a posebno kada je u pitanju namaz. Jer uslov ispravnosti namaza jeste da odjeća bude čista od svih onih stvari za koje je ova vjera rekla da je to nečisto. وَرُّبْزْ دَفَهْجُرْ i kumira se kloni. To jeste, kloni se i izbjegava i sve ono što se obožava mimo Allaha subhanahu wa ta'ala od svih raznih božanstava. A drugo značenje jeste izbjegavaj sve vrste grijeha. Pripisivanje Allahu druga, pa onda svi ostali grijesi koji su spomenuti i koji postoje, dakle, koji postoje na ovome svijetu. Ovo su, draga moja braća, dakle, prvi ajeti i značenje ukratko ovih ajeta koje Allah subhanahu wa ta'ala poslao i objavio Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, naredivši mu da počne opominjati ljude i naredivši mu da počne pozivati Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. A sada ćemo Allahu subhanahu wa ta'ala dozvolom i voljom spomenuti i navesti na koji način je sve silazila objava Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Postoji 7 načina koje spominju islamski učenjaci na koje je silazila objava poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Prvi način jeste istiniti i ispravni snovi. To smo dakle govorili o tome na našim prethodnim predavanjima. I početak objavljivanja Kur'ana Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem bio je na taj način i trajao je 6 mjeseci. Dakle, istiniti snovi, usnio bi nešto poslanik sallallahu alejhi ve sellem, što bi god usnio, to bi se ostvarilo na javi, isto kao što se ostvaruje i kao što sviće, dakle, zora. Jasno i očito. To je prvi način objave. Drugi način objave jeste da Džibril alejhi salatu vesselam, melek zadužen za objavu, udahne u srce Muhameda sallallahu alejhi ve sellem ono što mu Allah dželle ve ala, dakle, objavi, odnosno naredi da dostavi Muhamedu sallallahu alejhi ve sellem. U tom smislu kaže Allah poslani sallam u hadisu kojeg bilježi imam Ebu Nu'ayn u svojoj knjizi Al-Hilje, inne ruha al-Qudusi nefefe fi ru'i, doista je Džibril udahnuo moje srce. Šta je udahnuo moje srce? Sljedeće značenje. Ennehu len temute nefsum hatta testekmil rizqaha, da neće nijedna duša umrijeti sve dok ne ispuni se napaka, odnosno obskrba prema njoj, dok ne upotpuni, dakle, napaku i obskrbu koju je Allah subhanahu wa ta'ala propisao. فَتَّقُوا اللَّهَ فَدْمِنُوا فِي الطَّلَبِ, zato se bojite Allaha i najljepši način tražite od Allaha subhanahu wa ta'ala. I nemojte, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da sve je ovo ono što mu je Džibril alejhi ve sellem udahnuo u srce da dokaže i da objasni ljudima. I nemojte da vas kašnjenje obskrbe i nafake navede da tražite obskrbu i nafaku griješenje prema Allahu subhanahu wa ta'ala, jer ono što je kod Allaha se postiže jedino pokornošću njemu subhanahu wa ta'ala. Zatim treći način objavljivanja objave Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem jeste da dođe melek Džibril u liku i u suretu insana,
dakle u liku insana, zatim dođe kod Muhammeda sallam i prenese mu objavu od Allaha dželle ve ala, što Muhammed sallam dakle dobro zapamti i prenosi dakle ljudima, odnosno ashabima. Dokaz za to jeste poznati hadis koji se zove Džibrilov hadis. On se bilježi i kod Buhari i kod Muslima, međutim mi ćemo citirati verziju imama Muslima koja je jasnija i koja govori o tome. Kaže Omer radijallahu anhu, bejnama nahnu žlusu na inda nebiji sallam zate jom. Kaže Omer radijallahu anhu u ovom hadisu, da smo jedne prilike sjedili kod poslanika sallallahu alaihi wasallam, idu tala alejna rađul, kad od jednom izbi jedan čovjek, šedidu bejade fejar, izrazito bijele odjeće, šedidu se vadi šar, izrazito crne kose, la jura alaihi ehtaru sefer, na njemu se ne vidi nikakav trag putovanja, wa la jarifu minna ahad, i nikoga od nas ne poznaje, čudna osoba, bijele odjeće, crne kose, sređene i uređene kose, i ne vidi se njemu nikakav trag, dakle, putovanja. Jer da je iz daleka dolazio, ne bi mu bila bijela odjeća, i ne bi mu bila složena i lijepo crna kosa, bila bi prašnjava i raščupana, da je putnik iz dalekih krajeva, i niti ga iko od nas poznaje. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, pa je sjeo do poslanika sallallahu alaihi wa sallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, sjeo je kod poslanika i svoja koljena pribio uz koljena poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, wada kaffayhi ala fakhidayhi, i svoje šake je stavio, dakle, na svoja bedra, odnosno na svoje nadkoljenice. Uči nas Džibril alejhi salatu vesselam na koji način treba da sjedimo pred učenim ljudima i kako treba da uzmemo poziciju kada stičemo i kada uzmemo vjeru od dakle učenih ljudi. Džibril alejhi salatu vesselam nas uči, zatim mu kaže: "Ja Muhammed, akhbirni anil islam." "Wa Muhammed, obavijesti me šta je islam." Zatim se kaže: "Islam je tako i tako i tako." Zatim kaže mu: "Šta je iman?" Zatim se kaže: "Iman je to i to i to i to." "Šta je ihsan?" "Ihsan je to i to i to i to." Na kraju kaže, kada će sudnji dan, poslanik kaže, ja i ti smo, kada je u pitanju to isti. Dakle, niti ja znam, niti ti znaš. Kaže mu Džibril, obavijesti me koji su predznaci sudnjeg dana, poslanik sudnjeg kaže koji su predznaci sudnjeg dana. I Džibril, ode ovaj čovjek. Zatim, poslanik sudnjeg kaže Omeru, da li znaš ko je ovaj čovjek? Kaže Omer, ne, Allah i Allah, njegov poslanik najbolje znaju. On kaže, to je melek Džibril, došao je da vas pouči vašoj vjeri. Da pita poslanika, da poslanik odgovori, a normalno onda ashabi da čuju i da saznaju i da spoznaju ove stvari. Dakle, ovo je treći način na koji je dolazila objava Muhammedu sallam, da dođe melek Džibril u liku insana. Zatim, četvrti oblik jeste da silazi Muhammedu sallam objava poput zvonjenja zvona. A to je najžešći način silaska objave Muhammedu sallallahu alaihi sallam i najteži po poslanika sallallahu alaihi sallam. I kaže Aisha radijallahu anha, kako će doći u našem narednom govoru, da kada bi poslanik usilazio objava na taj način, njega bi znoj probilo i njegovo čelo bi obdio znoj, kada su najžešće hladnoće, odnosno je kada je najhladniji dan. A ukoliko bi poslanik bio tom prilikom, dok bi primao objavu na ovaj način, na jahalici, ona bi klekla na zemlju zbog težine, dakle, tog načina objavljena poslaniku srnem. A možete znati kako je bilo poslaniku srnem? Vidjet ćete kasnije. Bileže imam Buhari i Muslim od Aisha radijallahu anha da je rekla innel Haritha ibn Hisham sela Rasulullah sallam. Kaže Aisha radijallahu anha, plemeniti ashab Haritha ibn Hisham je pitao poslaniku sallam, kefe je ti kel vahij? O poslaniće, kako ti dolazi objava? Na koji način ti primaš objava od Allah sallam? Kale, kaže, rekao je, ahjani je ti mitle sal salatil dirras. Kaže poslanik, nekad mi dođe objava i objavljuje mi se objava poput zvonjenja nekakvih zvona. وَهُوَ شَدُّهُ عَلَيْهِ A to je najteži vid objavljivanja i primanja objave, kaže poslanik sallam. فَيُفْسَمُ عَنِّي فَعَيَّ مَا قَدْ قَالَ Kaže pa poslije prestane to, zvonje zvona, a ja saznam i zapamtim, dobro upamtim ono što mi je rečeno od meleka. Džibril alaihi sallatu wasalam. Kaže Aisha radijallahu anha وَلَقَدْ رَأَيْتُهُ يَنْزِلُ عَلَيْهِ الْوَحِي فِي الْيَوْمِ الشَّدِيدِ الْبَرْدِ وَإِنَّ جَبِينَهُ لَيَتَفَسَّدُ عَرَقًا Kaže Aisha radijallahu anha, ja sam ga jednog dana i gledala sam ga jedne prilike kada mu je silazila objava od Allaha subhanahu wa ta'ala u veoma hladnom danu, a njegovo čelo bi probijao znoj. Dakle, od težine objavljivanja objave poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ovaj način. Poslušajte šta je Zaid ibn Thabit imao iskustva, plemeniti ashab i pisar objave poslanika sallallahu alejhi ve sellem imao je iskustva kada je u pitanju ovaj način objavljivanja objave. Kaže Zaid ibn Thabit,
Poslanik s.a.v. je citirao objavu koju mu je Allah objavio, a to jeste sljedeće ajete iz sure Nisa: La yastavi al-qa'iduna min al-mu'minina wal-mujahiduna fi sabilillah. Dakle, poslanik mi je citirao ajete koje mu Allah s.w.t. objavio, a to su: nisu isti vjernici koji sjede u svojim kućama i muđahidi na Allahovom putu i vjernici koji se bore na Allahovom putu. Ne mogu biti isti na istim deređama kod Allah s.w.t. Allah je dao deređu više, dakle, muđahidima na Allahovom putu, odnosno odlikova ih je za stepen više kod Allah s.w.t. kada u pitanju nagrade i počast kod Allah s.w.t. Dakle, nisu isti kod Allah s.w.t. vjernici koji sjede, koji se bore na Allahovom putu. To je citirao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dakle Allahove riječi Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit je pisao i u tom trenutku je došao Ibn Ummi Mektum, muezin poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio slijep. I kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: "Ne ustatiu al-jihad ma'aka la jahadtu." Ja Rasul Allah, kaže o Allahov poslanice, kada bih mogao da se borim na Allahovom putu, ja bih se vallahi borio, ali sam slijep kao što vidiš. Kaže Zaid ibn Thabit. Zatim je Allah subhanahu wa ta'ala počeo objavljivati nešto poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I njegova natkolenica je bila nad mojom, odnosno na mojoj natkolenici. Pa je, kaže Zaid ibn Thabit, toliko mi je došlo teško. Toliko mi je došlo teško da sam se pobojao da će mi zdrobiti i sprštiti moju natkolenicu. Dakle, od bola i od muke i od, dakle, napora. Kaže, zatim je Allah subhanahu wa ta'ala objavio, nisu isti vjerni. Dakle, vajru li barri, osim onih koji su, dakle, nesposobni za borbu. Nisu isti vjernici koji sjede u kućama, osim oni koji su nesposobni i oni koji se bore na Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, šta je dokaz iz ovog slučaja jeste da je, dok je Allahovom poslaniku silazila objava na ovaj način, njegova natkolenica bila na natkolenici Zaid ibn Thabita. Kaže Zaid ibn Thabit, toliko mi je bilo teško da sam mislio da će mi zdrobiti moju natkolenicu od bole i od muke i od napora i tereta. A zavisite kako je bilo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Subhanallah, braćo, wallahi, mi ne znamo blagodat Allah sallam prema nama. Mi danas učimo Kur'an koliko hoćemo i kada hoćemo, sa lahkoćom. Dakle, veoma nam je to olakšano. Možemo da uzmemo Kur'an, da otvorimo bilo koje vrijeme, da čitam bez ikakvog napora, bez ikakve muke, čitajući riječi gospodara svih svjetova. Međutim, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je muke trpio dok je dostavio nama ovu objavu, draga moja braćo. I napor je podnosio. Međutim, koliko mi učimo Kur'an i koliko se mi družimo sa Kur'anom, i pored toga što je čitanje i učenje Kur'ana i razumijevanje Kur'ana olakšano, wallahi, malo. Malo, to je poznato i jasno kod muslimana. A kako bi bilo, koliko bi se družili muslimani sa Kur'anom, kada bi bilo potrebno i kada bi se moralo podnositi neki teret, neka muka? Subhanallah, Allah da nam se smilovati. Ovaj poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, dok mu je sila za objava jedne prilike, ashabi nisu mogli da sjedaju kod njega od napora i od muke koju je poslanik podnosio, nisu mogli da gledaju, već su izašli iz šatora dok nije završeno silazenje i spuštanje objave Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, sljedeći način spuštanja objave Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem jeste da vidi meleka Džibrila onako kako ga Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. To se dogodilo dva puta. Dva puta je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidio Džibrila u liku u kojem ga je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Prvi puta jeste na zemlji, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vidio sam ga, a zauzeo je svojom veličinom prostor između nebesa i zemlje. I na njemu je bilo 600 krila. Subhanallah. Džibril, Allahu melek, jedno od Allahovih stvorenja. A samo možete zamisliti da je Allahu subhanahu wa ta'ala veličina. La ilaha illallah. Zatim, drugi puta jeste, vidio ga je onda kada je bio na Mi'rađu. Na Mi'rađu, kod Sidretul Muntaha, vidio je Džibrila, alaihi sallatu wasalam, kao kaže Allah subhanahu wa ta'ala, wa laqad ra'ahu nadlatan ukhra inda Sidretul Muntaha. Zatim ga je vidio drugi puta kod Sidretul Muntaha. Ovi hadisi koji govore da je poslanik sallam vidio Džibrila dva puta u liku koja je stvoren su vjerodostojni kod Buhari i kod muslima. Zatim, sljedeći način objavljivanja objave Muhammedu sallallahu alaihi wasallam jeste ono što mu je Allah subhanahu wa ta'ala objavio na Isra i Mi'rađu, odnosno na Mi'rađu iznad sedam nebesa. A tada mu objavio, kao što je nama poznato, obaveznost izvršavanja pet dnevnih namaza i druge stvari. Zatim, sedmi i posljednji način objavljivanja objave Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam jeste da Allah jalla wa ala direktno razgovara sa njim. Da Allah subhanahu wa ta'ala bez ikakvog posljednika govori sa Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. To se dogodilo samo Musa alaihi sallatu wa sallam i Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam.
Nikom, dakle, od tvorenja na ovom dunjaluku se nije dogodilo da Allah dželle šanuhu direktno govori sa njim. Osim sa Musa a.s. na brdu Tur, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا i Allah je doista razgovarao sa Musa a.s. onako kako Allah subhanahu wa ta'ala to njemu dolikuje. Zatim sa Muhammed a.s. kako je razgovarao na Mi'rađu, direktno bez posrednika, međutim nije ga vidio Muhammed a.s. po ispravnije mišljenju nije vidio Allah subhanahu wa ta'ala tada i neće ga vidjeti sve do sudnjega dana i tada će inša Allah ta'ala i vjernici vidjeti Allah subhanahu wa ta'ala i u džennetu inša Allah ta'ala najveća blagodat i najveća slast i najveća lepota jeste gledati u Allah subhanahu wa ta'ala njegovo lice. Ništa ostale blagodati, ostali užitci, ostale nagrade u džennetu koje postoje, koje su mnogobrojne, neće predstavljati kao što je kada u pitanju gledanje u lice gospodara svih svjetova. Zatim ovo je također dokaz da Allah subhanahu wa ta'ala govori. Allah dželle ve ala govori i njegov govor je savršen govor i on je od uvijek govori, uvijek će govoriti i on govori onako kako on hoće, kada hoće i sa kim on hoće. I Allah subhanahu wa ta'ala, njegov govor je sačinjen od harfova, odnosno slova, a i Kur'an je najveći dokaz za to i također njegov govor je biva sa glasom i njegov govor se čuje. Allah subhanahu wa ta'ala govori savršeno, njegov govor nije sličan našem govoru, kao što je to slučaj sa svim Allahovim svojstvima. Allahova svojstva ne sliče ničijim svojstvima, jer niko nije kao on, on se čuje, se vidi. Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo neka svojstva u Kur'anu, koja također postoje kod nas, kao što je sluh, kao što je vid, kao što je govor, kao što je ruka i tako dalje, međutim, ta svojstva kod Allaha subhanahu wa ta'ala nisu slična našim svojstvima. Jer ništa nije i niko nije kao on, niko mu nije sličan, on sve čuje i on sve vidi. To je ono što smo vam pripremili večeras. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da smo se okoristili od ovoga. Molim Allaha dželle ve ala da nas okuplja u hajru uvijek i da nas podući ovoj vjeri i da nas učini od svojih dobrih robova. Hvala vam što ste došli, hvala vam što ste smogli snage, saslušate ove naše riječi. Molim Allah da ove trenutke u Kabul i upiše u dobra djela. Allah vam dao subhanahu wa ta'ala svaki hajr. Naša posljednja dova jeste, hvala Allahu gospodaru svih svjetova i neka je salavat i selam na posljednje poslanika Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.